Najveći pritisak migranata na Republiku Srpsku pretrpjela je Semberija, gdje je ove godine otkriveno 1666 ilegalnih migranata, izjavio je danas načelnik policijske uprave Bijeljina Žarko Ćosić. On je rekao da je prošle godine na ovom području otkriven 31 ilegalni migrant, a samo u novembru ove godine njih 44, dodavši da je ipak riječ o očekivanom smanjenju broja tokom zimskih mjeseci u odnosu na oktobar, kada su otkrivena 232 ilegalna migranta. To je vlada Republike Srpske dobro osjetila, formirala koordinacijalno tijelo za prolazak i odnošenje to da bi mogli migranti da se kanališu i upućuju na mjesta gdje treba na human način. Ćosić je iznio podatke o radu policije u novembru i ocijenio da je stanje bezbjednosti zadovoljavajuće, te da nije bilo krivičnih djela koja izazivaju veću pažnju ili uznemirenost javnosti. Načelnik kriminalističke policije Darko Kovrlija rekao je da su u novembru na području policijske uprave Bijeljina evidentirana 73 krivična djela ili 16% manje u odnosu na isti period prošle godine, dok su djela imovinskog kriminaliteta smanjena za 18%. Kada su u pitanju djela iz oblasti opšte kriminaliteta, ukupno je izvršeno 63 krivična djela. Nadležnim tužilaštvima je podneseno 57 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 30 lica. Ovdje je bitno istaći da je broj evidentiranih krivičnih djela imovinskog kriminaliteta smanjen za 18%. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti svih krivičnih djela iznosi oko 50%. Načelnik sektora policije Stjepan Terzić rekao je da je u novembru u regiji evidentiran 41 slučaj narušavanja javnog reda i mira, najviše tučom i fizičkim napadom, u 19 slučajeva i u 12 slučajeva svađom. Najčešći uzrok prekršaja bili su alkohol i međukomšijska i slična netrpeljivost, a među 49 izvršilaca prekršaja je 6 maloljetnika. Policijska uprava Bijeljina planira u periodu novogodišnjih božićnih praznika putem svojih organizacijnih jedinica sprovesti pojačane mjere i aktivnosti na terenu kako preventivnog, tako i represivnog karaktera u cilju poboljšanja lične imovinske sigurnosti građana. Policijski inspektor Radenko Knežević rekao je da je u 97 saobraćajnih nezgoda u novembru u regiji poginulo jedno lice kao pješak u Loparama. U 3 saobraćajne nezgode lica su teže povrijeđena, a u 17 udesa zabilježene su lakše povrede. Najveći broj saobraćajnih nezgoda evidentiran je kao posljedica nepropisnog ostojanja, ukupno 17 saobraćajnih nezgoda, zatim kao posljedica nepropisne i neprilagođene brzine kretanja 16 saobraćajnih nezgoda, dok su 3 saobraćajne nezgode prouzrokovane kao posljedica vožnje pod dejstvom alkohola. Za mjesece dana evidentirano je 3020 prekršaja u saobraćaju. 295 vozača isključeno je iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola, a zbog brze vožnje evidentirano je 1206 prekršaja.